Evropska noć istraživača ove godine održava se 27. i 28. novembra, umjesto kako je to bilo prethodnih godina, poslednjeg petka u septembru. Osim termina, promenjen je i koncept, sada je sve online. O tome šta su Piroćanci pripremili za Evropsku noć istraživača, u narednim minutima razgovaram sa Nemanjom Jonićem, profesorom hemije u gimnaziji Pirot. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa dakle, Evropska noć istraživača je 11. manifestacija po redu, dakle, unazad već preko 10 godina se dakle, organizuje u Srbiji, deceniju i po u Evropi, podržane od Evropske komisije. I ove godine, dakle, Pirot je ponovo posle 2017. učesnik u okviru ove manifestacije. Kratak je rok bio za celu tu pripremu. Što se tiče učesnika, dakle, učestvuju učenici i profesori gimnazije Pirot iz određenih oblasti koje se izučavaju u ovoj školi. Takođe, imali smo odličnu saradnju sa Prirodnom matematičkim fakultetom, koji je inače organizator Noći istraživača u Pirotu i Nišu. Onda, dakle, dalje saradnja je bila sa Muzejom Ponišavlje i Džobi Infocentrom, odnosno Udruženjem Osveženje. I, dakle, svaka ekipa je imala, određeni deo zadatka, postavku koju je trebalo organizovati. Dakle, iz gimnazije imamo ukupno 5 postavki, koje će biti prezentovane na sajtu Noći istraživača i na društvenim mrežama svuda gde dakle, je zastupljena ova manifestacija. U oblasti su hemija, biologija, će imati 2 postavke, geografija, fizika, dakle, raznovrstan je program generalno dakle, i na nivou zemlje i pozivam dakle, ne samo Pirot da isprate dakle, sa aktivnostima koje su bile uključene u celu ovu manifestaciju i realizaciju tih postavki, već i ostale gradove koji su uključeni u celu ovu manifestaciju, Niš, Beograd, Leskovac. 25 gradova je uključeno u ovu manifestaciju, korona je sve poremetila, ali se nije odustalo od održavanja ove manifestacije, kao što smo rekli, ona je sada preseljena u virtualni svet i pozitivno je to što ćemo moći da pratimo programe naučnika iz cele Srbije, sve ono što su pripremili svi oni iz naše zemlje. Rekli ste da je bogat program iz Pirota, jeste imali nekih poteškoća da se organizujete? Pa dobro, pre svega je dakle, problem bio sa tim rokom, dakle, trenutak kad smo saznali da je ipak se nije odustalo, od noći istraživača da je došlo samo do pomeranja, jer inače unazad godinama, dakle, tradicija da se zadnjih petka u septembru organizuju toku godine, dakle, noći istraživača, aktivnosti su vezane za celu godinu, međutim, trenutne situacije, dakle, na celoj planeti, došlo je do određenih odstupanja dakle, što se tiče tih aktivnosti, pa je između ostalog i taj termin pomeren za zadnji petak u novembru, pa i bilo je planirano eventualno ukoliko dozvole epidemiološka situacija da se organizuje na klasičan način, dakle, gde će direktno biti uključeni učesnici i posetioci dakle, u okviru organizacije te manifestacije, dakle, te večeri. Međutim, odustalo se od toga, jer dakle, došlo je do pogoršanja situacije u zemlji, a i generalno širom sveta. Planirano je da tu budu i virtualne laboratorije, neki predavanja, susreti sa naučnicima, sve online, i vi ste snimili određene video sadržaje koji će biti postavljeni na kako stranice, stranicu Noć istraživača, tako i na YouTube. Dakle, kada je u pitanju sadržaj, dakle, uglavnom su u pitanju videomaterijali, međutim, već su održana određena, direktno link predavanja, dakle, koji su mogli da isprate, dakle, posetioci sajta, odnosno YouTube kanala, odnosno i za sutra su najavljena, dakle, predavanja. Pozivam, ljude da, generalno, pre svega omladinu i decu, dakle, da isprate to, odnosno, prepoznaju ono što bi ih zainteresovalo, dakle, na sajtu, informišu se i, dakle, da isprate, a i generalno svi ti programi su besplatni, što je vrlo važno naglasiti, dakle, i dostupni su i kasnije, eventualno, ako ne stignu, sutra da isprate sve to. Su različite teme, kao što smo rekli, različite oblasti nauke. Da, i u pitanju su i humanističke nauke, i prirodne nauke, primenjene nauke, širok je spektar, dakle, učesnika, dakle, i nauka koje su zastupljene, odnosno oblasti naučnih, takođe i umetnost je zastupljena, nema ograničenja u tom smislu, dakle, nauka prožima ceo život.
i celo društvo. Na ovaj način se promoviše nauka. Evo, u ovoj godini imali smo tu priliku da spoznamo koliko je važna nauka, kolika je njena moć kada svi očekujemo da se u nekoj laboratoriji pronađe, napravi vakcina protiv koronavirusa i kada naučno-istraživačkim radom se saznaje više o ovom virusu. Eto, na ovaj način bi trebalo da se i mladima približi nauka. Pa da, u ovom trenutku imamo dosta skepse prema nauci, prema ljudima koji se, jel te, bore sa celom ovom pričom najdirektnije, dakle, koja nas je zadesila. Dakle, jedna od osnovnih ideja i cilja, dakle, Noći istraživača jeste približavanje nauke i naučnog rada, istraživačkog rada, dakle, pre svega omladini i deci, ali i generalno ljudima koji su zainteresovani, dakle, da se približi, da im se omogući uvid, dakle, da prepoznaju eventualno šta je to što bi njih interesovalo dalje i da eventualno, dakle, na taj način ih motivišu, dakle, za razmišljanje dalje u životu, da se bave naukom, jel ti, istraživačkim radom. I, dakle, to je osnovni cilj i, dakle, u ovom slučaju, dakle, i negde vraćanje poverenja, dakle, u javnosti, dakle, što se tiče nauke, dakle, jel, došlo je malo do tu zasićenja u tom smislu. Ko pomaže organizaciju ove manifestacije u Srbiji, u Pirotu smo rekli? Da. Što se tiče ove organizacije na nivou zemlje, glavni organizator je Centar za promociju nauke iz Beograda sa saradnicima, odnosno partnerima u projektu. Za Pirot je konkretno zadužen Prirodno-matematički fakultet iz Niša, sa kojim gimnazija Pirot inače unazad godinama ima, dakle, već fenomenalnu saradnju i iz više aspekata, ne samo u okviru organizacije Noći istraživača. Partneri za Pirot sa Prirodnim matematičkim fakultetom su gimnazija Pirot, Muzej Ponišavlje, Job Info Centar, a i potpomognuti smo, dakle, od lokalne samouprave, dakle, i ranije godina i ove godine, dakle, imamo odličnu saradnju sa svim, dakle, tim, dakle, ustanovama i organizacijama. Kako možemo da pratimo sadržaj, da još jednom kažemo, i šta je ono što ćemo videti od naših Piroćanaca naučnika? Sadržaj su inače već postavljeni na sajtu, mogu se pratiti. Unazad već, dakle, ove nedelje je organizovana noć, odnosno organizovana, dakle, nedelja nauke. Jel te manifestaciju mogu pratiti na sajtu noćiistraživača.rs. To je, dakle, lokacija gde će prve informacije dobiti, dakle, mogu ispratiti, dakle, sve te aktivnosti, a mogu i, dakle, preko društvenih mreža, Facebook, Twitter, Instagram, dakle, da, jel te, se bliže upoznaju sa sadržajima, odnosno kasnije da to potraže na samom sajtu. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Evropska noć istraživača organizuje se od 2005. godine, u Srbiji se organizuje poslednjih 10 godina, u Pirotu je održana 2016. i 2017. godine, eto ponovo u 2020. godini, ali ovog puta online.